prvi korak je načinjena, počele su pripreme i za drugi. U godini koja može da bude jedna od najznačajnijih u istoriji fudbala u našoj zemlji, reprezentacija prvi meč u 2010. igra u jednoj od država koje su najodanije ovoj igri. Kada je stadion krcat ljudima koji žive za fudbal, onda ta utakmica ne može da bude samo obična trening utakmica. Pogotovo jer su ova dva tima izborila plasman među 32 najbolja trenutno na svetu. Dobrodošli na stadion 5. juli 1962. u Alžiru, dom fudbalera Alžira koji u prijateljskoj utakmici dočekuju reprezentaciju Srbije. Reprezentaciju Srbije predvodi kapiten Dejan Stanković, a u narednih nekoliko minuta vidjet ćemo i startnu postavu srpskog nacionalnog tima koji će se suprotstaviti polufinalisti Kupa afričkih nacija reprezentacije Alžira, koja je prvi put posle 24 godine i treći put u istoriji svoje zemlje izborila plasman na svetski kup u Južnoj Africi kasnije ove godine. Himne Srbije, a potom i himna Alžira. Thank you.
za reprezentaciju Srbije u prvoj utakmici Srpskog nacionalnog tima u 2010. igraće, dakle, na golu Vladimir Stojković. Tu su još Ivanović, Krasić, Luković, Milija, Školarov, Subotić, Stanković, Žigić, Pantelić i Jovanović. Ovo je sastav srpske reprezentacije koji možete da vidite. Selektor, naravno, Radomir Antić. 66.000 ljudi na stadionu 5. jul 1962. stadionu koji nosi ime po danu kada je Alžir proglasio nezavisnost od Francuske. Evo i sastav alžirske reprezentacije. Na golu bi trebalo da je Guai. A tu bi trebalo da su još u postavi Nadir Belhadj, zatim Antar Jaja, potom Slimane Rao, kapiten je Jazid Mansuri, Karim Matmur, Karim Zijani, Haseb Jebda. U sastavu bi trebalo da je i debitant Mehdi Lassen, a napad će predvoditi Abdelkader Gezal. Selektor reprezentacije Alžira je Rabah Sadan, 63-godišnji stručnjak koji je učestvovao u sva tri uspešna pokušaja Alžira da se kvalifikuje za svetsko prvenstvo. Alžir je na šampionatima sveta igrao 62. Potom, oprostite, 82. potom 86. i sada 2010. Nisu uspeli da prođu prvi krug ni u jednom od ta prethodna dva pokušaja, ali su pogotovo 82. bili jako dobri i bili na pragu plasmana u narednu rundu posle uspešnih rezultata u grupi, ali jedne vrlo čudne utakmice za koju se smatra da je sporna i čak nameštena meča koju su igrali Zapadna Nemačka i Austrija i koji je završen rezultatom koji je odgovarao baš tim reprezentacijama na štetu Alžira. Srbija prvi put kao samostalna država, nezavisna država na svetskim prvenstvima. Početni udarac na ovom susretu izvešće reprezentativci Srbije koji igraju u crvenim dresovima i napadaju sa desne na levu stranu. Kao što možete da vidite, neće se igrati Adidasovom loptom, niti loptom koja će biti zvanična lopta na svetskom prvenstvu u Južnoj Africi kasnije ove godine. I još uvek srpski reprezentativci nisu igrali tom loptom. Očekuje loptu Aleksandar Kolarov, fudbaler Lacija, kojem je ova utakmica u reprezentaciji deseta. On je debitovao maja 2008. protiv reprezentacije Rusije. Ako se uzmu u obzir svi mečevi koje su odigrale reprezentacije Alžira i reprezentacije Jugoslavije, onda se računaju dve utakmice, jedna na olimpijskim igrama i jedna tokom 70. godina. U oba susreta pobedila je reprezentacija naše bivše zemlje. Nije uspeo Milijaš da proigra saigrač, ali je Krasić osvojio loptu. Napred ka Panteliću, napadač Ajaksa je u nedozvoljenoj poziciji. Lopta za Alžir. Alžir je do plasmana na svetsko prvenstvo stigao posle majstorice sa Egiptom, pobednikom Afričkog kupa nacija. I u kratkom periodu te dve reprezentacije odigrale su tri utakmice plus tu još jednu na Afričkom kupu nacija i na ta četiri meča, dva puta je pobedio Egipat, dva puta Alžir, ali je tamo istorica igrana u Sudanu, na neutralnom terenu, posle mečeva koji su imali ružnu predigru, odnosno
posle utakmica tokom kojih su napadnuti gostujući igrači i u Alžiru i u Egiptu. Bilo je i povređenih, a majstorica, s obzirom da su oba tima imala istu gol razliku, isti međusoban skor, isti broj bodova, taj meč, odlučujući igranje u Sudanu i tu utakmicu dobio Alžir rezultatom 1-0 na Afričkom kupu nacija početkom ove godine. Egipat je bio ubedljiviji i pobedio rezultatom 3-0. Ivanović ubacuje loptu u igru, ona je sada kod Krasića, Žigić. Alžirski futbaleri osvajaju loptu. Jovanović. Faul Jazida Mansurija. Mansuri je kapiten ove ekipe i futbaler koji je odigrao najviše utakmica za reprezentaciju Alžira od futbalera koji su aktivni. Ovo mu je večeras 65. utakmica. Luković. Belhadž uzima loptu. Jedan od najpoznatijih igrača. Vraća je Hališu. Evo kapitena. Mansuri. Matmur. Ponovo Mansuri. Lopta napred. Gezal se izborio za dobru poziciju. Prevario je, mislim, Subotića i ovo je prva prilika na utakmici. Dejan Stanković je ljut na nekog, mislim, od saigrača. Ovo je moment kada je Abdelkader Gezal, futbaler Sijene, prošao pored Aleksandra Lukovića. Lopta ipak za srpsku reprezentaciju, ovaj udarac Gezala otišao u gol aut. Vladimir Stojković na golu. Stojković je ove godine odigrao 4 utakmice za Vigan Atletik, kojem je pozajmljen iz Lisabonskog Sportinga. Bili su to mečevi od 23. januara do 2. februara. I to su jedina 4 susreta koje je odigrao u 2010. Ispred Jovanovića loptu izbacuje Hališ. Srpski futbaleri bili su u nedozvoljenoj poziciji. Antar Jaja će vratiti loptu u igru. Jaja je bio jedan od dvojice najboljih strelaca Alžira u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Postigao je 3 gola. Subotić, Krasić. Dosta prekida na startu meča. Belhadž ispred Nikole Žigića. Krasić uzima loptu, vrlo lep potez, nije uspeo da proigra Pantelića. Povratna lopta Guaiju, koji je izbacio je napred. Tamo su Kolarov i Luković. Na trenutak je loptu zadržao Jebda. Stojković opet ima malo problema sa ispucavanjem lopte. Kolarov. Rao. Izbacuje Subotić. Kolarov. Pantelić. Jovanović na tren. Milijaš. Još jednom Rafik Hališ. Lopta kod Krasića. Pokušao je da pretrđi Belhadža. Ovaj futbaler vraća loptu golmanu Guaiju.
imaju probleme u zadnjoj liniji fudbaleri Alžira kada su pod pritiskom. Kolarov. Luković i Subotić. Miljaš. Jovanović. Miljaš. Ispred Jovanovića jedan fudbaler reprezentacije Alžira. Miljaš. Pantelić se bori za loptu. Izgubio je duel sa Raom. Mansuri. Prekršaj na Gezalu. Gezalu je ovo 17. meč u reprezentaciji. Postigao je 3 pogotka do sada. Ono o čemu su razmišljali pred ovu utakmicu u taktičkom smislu u reprezentaciji Srbije je posed lopte. Naime, reprezentacija Srbije želi da na ovom meču vodi igru i da ne prepusti veliki posed lopte rivalu. Za sada nije tako. Alžir je imao upravo poteškoća na prethodnom Afričkom kupu nacija u situacijama kada su imali loptu. Njihovi mečevi nalikovali su jedan drugom. Alžir je čekao rivala i moguću grešku protivnika. Nekako se provukao u četvrtfinale gde je napravio strašan rezultat u kupu obalu Slonovače. Belhać. Zijani. Biće korner za reprezentaciju Alžira. Loptu izbacio Ivanović. Vidite da na ovoj utakmici Ivanović ponovo igra na poziciji desnog beka, a centralni bekovi srpske reprezentacije su Subotić i Luković. Zijani. Ivanović. Miljaš ima problema da izbaci loptu. Ona pada 3-4 puta u kazneni prostor srpske reprezentacije. Oslobađamo se pritiska tako što Stanković izbacio loptu, ali samo do Mansurija. Belhađ. Zijani. Jebda. Krasić pokušava u nedozvoljenoj poziciji. Mislim da je bio Gezal. Nekoliko iznenađujućih promena u sastavu Alžira za ovaj meč. Pre svega izostanak Hamera Buaze koji je dao taj pobedonosni gol na Afričkom kupu nacija. Takođe nema ni Zijaija. Rafik je povređen, a u sastav su se vratili prvi golman ekipe, Guai, i Refik Djebur, fudbaler koji je propustio Afrički kup nacija bez pravog objašnjenja selektora Rabaha Sadanea. Jebda. Belhađ pod pritiskom Miloša Krasića. Loptu je ispustio Zijani. Radomir Antić, selektor srpske reprezentacije, na ovoj utakmici ne računa na Nemanju Vidića, s obzirom da je Vidić dugotrajno bio povređen i odigrao tek 2 meča od kako se vratio posle povrede. U zajedničkom dogovoru oni su odlučili da je bolje za Vidića da ostane u Beogradu i potom se vrati u Manchester.
Vladimir Dišljenković takođe nije na ovoj utakmici. Golman Metalurga odlučio je da ne igra za reprezentaciju Srbije. Milijaš. Kolarov. Napada ga Matmur. Luković. Lopta ka Žigiću. Odličan prvi kontakt. Brži je bio Rao. Prekršaj Nikole Žigića. Mansuri. Rao. Nekoliko driblinga, ali je zadržan Matmur. Pantelić, Stanković. Matmur pritiska zadnju liniju srpske reprezentacije. Subotić je izbacio loptu. Jebda. Stojković boksuje loptu ispred alžirskog fudbalera. Još jedan pokušaj domaćih igrača da šutiraju ka golu Stojkovića, ali je ovaj potez bio znatno slabiji nego prethodni. Ovde je bila najveća opasnost. U prethodnom napadu Gezal je bio nedaleko od lopte. Pokušava Milijaš. Gaui. Slabo ispucavanje. Stanković. Milijaš je tražio prekršaj. Mansuri. Lopta već kod Matmura. Na stranu se izvukao Gezal. Loptu izbacuje Neven Subotić. Još jednom Vladimir Stojković. Srpska reprezentacija nije primila gol na tri od prethodne četiri utakmice. Prethodna dva prijateljska meča, pobede protiv Severne Irske i Južne Koreje na neutralnim terenima rezultatom 1-0. Novi korner za Alžir. Mansur. Slaba lopta ka Belhadžu. Belhadž je jedan od najpoznatijih igrača ekipe i jedan od najpopularnijih u zemlji. Jovanović, vrlo lep napad, vrlo lepa prilika i vodimo 1-0 golom Marka Pantelića. Marko Pantelić postiže pogodak za vođstvo srpske reprezentacije u 16. minutu posle prodora Milana Jovanovića. Ovde je jako loša procena i centralnog beka Slimana Ra, a pogotovo golmana Lunesa Gauja. Pantelić je mudro čekao rasplet te situacije. Centar šut Jovanovića, asistencija za Marka Pantelića. Srbija vodi u Alžiru rezultatom 1-0. Pantelić je peti pogodak u reprezentaciji na 29. utakmici za nacionalni tim. Milijaš. Luković. Stanković. Dobra lopta Žigiću. Imao je malo problema da je prihvati. Belhadž. Zijani. I dalje je ovaj futbaler Wolfsburga ima loptu. Kolarov u duelu sa Matmurom. Ovaj prvi start je možda bio i opasniji
nego naredni koji je sankcionisao glavni sudija. Srbija vodi od 16. minuta pogotkom Marka Pantelića. Udaljenost od gola Vladimira Stojkovića. Mislim da je pored lopte Belhađ. Da. Ovim pogotkom Srbija je nastavila zaista uspešan niz mečeva na kojima je dala gol. Naime, Srbija na prethodnih 25 utakmica, evo pogotka koji je dao Marko Pantelić u 16. minutu, Srbija na prethodnih 25 utakmica nije postigla gol na samo dva meča, ne računajući onu utakmicu sa Poljskom kada su igrali fudbaleri Jelen Superlige. Karima Matmura. Matmur igra za Borussiju iz Mönchengladbaha. Znatno agresivnije igra fudbalera Alžira nego na Afričkom kupu nacija. Uostalom, za ovu reprezentaciju se priča da igraju mnogo agresivnije, odlučnije, srčanije na domaćem terenu. Oni nisu izgubili kod kuće prethodnih 12 utakmica, to jest još od leta 2007. kada ih je savladala Burkina Faso na ovom terenu. Lopta ka Marku Panteliću. Zahvalan strelac pogotka na ovom pokušaju da se proigra. Na golu Alžira je Lunes Gaoui, golman koji je branio za Alžir na svim utakmicama u grupi, u kvalifikacijama, izuzimajući taj meč protiv Egipta u Sudanu. Gaoui je bio suspendovan za tu utakmicu, pa je na golu reprezentacije Alžira stajao kontroverzni Fauzi Chaouch. Chaouch je branio na Afričkom kupu nacija jer je Gaoui imao problema sa zdravljem, naime morao da operiše slepo crevo neposredno pred start turnira i Chaouch je bio vrlo dobar, međutim njegov temperament je toliko buran i toliko ga je teško kontrolisati, pa se pretpostavlja da je selektor Rabak Sadane odlučio da ga izostavi iz konkurencije za ovaj meč upravo iz tog razloga. Chaouch je dobio crveni karton u polufinalu protiv Egipta i on je jedan od trojice igrača Alžira koji je isključen na toj utakmici. Međutim, FIFA nije bila oduševljena načinom na koji je sudio glavni sudija te utakmice, pa ga nisu uzeli u obzir za svetsko prvenstvo kasnije ove godine. Lopta kod Subotića. Luković. Bio loptu Jovanović, bolji u duelu bio je Rao. Zijani. Otvara se Belhađ. Ponovo Zijani. Kapiten srpske reprezentacije Dejan Stanković pokušao je da uzme loptu, smatrajući da bi ona trebalo da pripadne srpskom nacionalnom timu. 86. nastup u reprezentaciji Srbije, 12 godina igra za reprezentaciju Dejan Stanković. Krasić, Pantelić, bio je bolji u skoku. Mislim da je igrač sa brojem 8 Lesen, da je to debitant. Luković izbacuje loptu.
nije uspeo Gezal. Abdelkader Gezal. On je predvodio napad reprezentacije i na Afričkom kupu nacija. Milijaš. Preuzeo loptu Matmur. Lep potez Lukovića. Kolarov. Gezal. Matmur. Oprostite, ipak Zijani. Srbija vodi od 16. minuta golom Marka Pantelića. Vrlo lep potez. Prolaz Matmura, međutim uspešniji su u duelu bili srpski reprezentativci. Dejan Stanković, kao i na prethodnim utakmicama reprezentacije, ispred te zadnje linije. Imamo tu dva igrača, jedan je Milijaš koji igra daleko ofanzivnije, a drugi je Dejan Stanković. Koji pokušava da pre svega zaštiti odbranu. Lunes Guai, član ekipe Asu Šlef iz Alžira. Matmur. Luković. Belhađ. Pantelić uzima loptu. Nije zadovoljen Jovanović. I on i Žigić misle da je linijski sudija pogrešio. Odlično se zagradio Kolarov. Kolarov je jedan od 28 fudbalera koje je Radomir Antić koristio tokom kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Rao. Stanković. Milijaš. Subotić. Jebde na trenutak. Subotić i Ivanović. Ivanovića napada Zaimi. Lopta ka Kolarovu. Klizeć i Ra, međutim probija Aleksandar Kolarov. Otvara se Jovanović, dug for. Jaje je zadržao napad srpske reprezentacije, pre svega Kolarova. Odličan posao napravio je Nikola Žigić, koji je zaustavio akciju Alžira. Alžir je trenutno na poziciji 31 FIFA-ine rang liste. U decembru su bili na mestu broj 26, što je njihov najbolji plasman u istoriji. Stanković, Žigić, Jovanović, Pantelić. Jovanović brži od protivnika na levoj strani i spretniji od Ra. Prekršaj na Milanu Jovanoviću. Ono što je značajno za Jovanovića, to je da je on operisao koleno. U decembru je otišao u Katar gde ga je operisao dr. Nebojša Popović. Stariji ljubitelji sporta sećaju se Popovića kao člana olimpijske reprezentacije Jugoslavije u rukometu, koja je 1972. u Minhenu osvojila zlatnu medalju. Popović je dugo vremena radio u Belgiji, ali sada Katar postaje mesto gde najpoznatiji svetski hirurzi obavljaju svoj posao. Krasić.
Mislim da je loptu izbacio Mansur. Belhađ napred, opasna kontra Alžira, imaju gol šansu, brani Stojković. Nekako poput hobotnice deluje u ovakvim situacijama. Nekoliko puta dešavalo se u prethodnim godinama da protivnički napadači izbiju pred Stojkovića na ovaj način. 193 cm visoki golman srpske reprezentacije raširi ruke, čak uplaši protivničke igrače. Ovo je bio Karim Matmur u gol šansi. Stojković je glavom odbranio gol. Bila je to daleko najbolja šansa Alžira u prethodnom delu utakmice. Stanković, Milijaš. Dobra ideja. Izborio se za loptu jedan od srpskih igrača. Bio je to Milijaš, potom udarac Jovanovića. Ono što je neuobičajeno za igru Alžira na ovoj utakmici u poređenju sa prethodnim, to je da je Alžir daleko bolje igrao u odbrani na prethodnim mečevima i na Afričkom kupu nacija i u kvalifikacijama. Inače, te kvalifikacije za Afrički kup nacija bile su, evo, njihovog selektora, 63-godišnjeg Rabaha Sadanea, koji peti put u karijeri vodi nacionalni tim. Dakle, te kvalifikacije za Afrički kup nacija i svetsko prvenstvo bile su objedinjene. I naravno da su prve dve ekipe iz grupe išle na Afrički kup nacija, a samo prvoplasirana ekipa iz grupe na svetsko prvenstvo. Afrički kontinent daje pet reprezentacija od 53 članice, s tim naravno da će u Južnoj Africi imati šest timova. Lopta na Žigića. Leđima je bio okrenut golu protivnika. Gezal. Žigić je okrenuo dvojicu igrača. Rekao sam vam da verujem da je fudbaler sa brojem 8 Mehdi Lassen, koji bi trebalo da debituje na ovoj utakmici. On je član Racinga i Santandera. Mnogi igrači koji igraju za Alžir rođeni su u Francuskoj, ali su odlučili da igraju za reprezentaciju i zemlje odakle su njihovi predaci. Stojković vraća loptu u igru jer je ona izašla van terena posle ovog udarca ka njegovom golu koji je uputio Matmur. Krasić kreće na loptu. Ivanović. Krasić ponovo. Stanković. Uzima loptu Zijani. Odlično se postavio Luković. Aleksandar Luković, večeras 19. put u nacionalnom timu. Belhađ. Mansuri. Valjda Lesen. Milijaš uzima loptu. Jovanović se borio za nju sa Raom. Vrlo lep potez. Karim Matmur je želeo da proigra Rao, ali lopta otišla van terena. Kolarov. Žigić odlično ka Panteliću, Pantelić se gradi i pokušava da postigne pogodak, odlična šansa.
odlična šansa za srpsku reprezentaciju, pored te prilike koju smo iskoristili u 16. minutu, ovo je zaista ponajbolja prilika koju smo imali u prethodnom delu utakmice. Krasić će ubaciti loptu u igru. Žigić. Krasić, Pantelić. Jebde. Zijani, Belhađ. Lesen. Ponovo Zijani, pa Belhađ. Lepo počinju napad. Reprezentativci Alžira. Jaja. Ovo bi trebalo da je prekršaj nad Aleksandrom Kolarovom. Evo prilike koju je imao Marko Pantelić. Odlična šansa strelca, jedinog gola do sada na meču. Još jedna dobra lopta. Jovanović je prevario Ra. Nažalost, pobegla mu je lopta, ali dobar dribling Milana Jovanovića. On je potpisao pre nekoliko sedmica predugovor sa Liverpoolom. Prošao je te prve lekarske preglede i znatno mirniji može da uđe u narednih nekoliko meseci. Tih mesec dana koliko je odsustvovao, mogu mu na kraju krajeva i dobro doći, jer je propustio nekoliko utakmica u belgijskom prvenstvu i imam utisak uspeo malo i da se osveži, a sve ovo što se dogodilo u prethodnim sedmicama omogućilo mu je da rasterećeniji uđe u naredni deo godine. Stanković, Krasić. Zijani, Mansuri, Jebde. Napred dva reprezentativca Alžira, Matmur i Gezal. Lopta nije stigla do njih jer se na udarac odlučio Jebde. Ovaj fudbaler takođe igra za Portsmouth, kao i levi bek Nadir Belhađ. Jaja. Belhađ. Zijani. Odličan potez Ivanovića. Lopta za srpsku reprezentaciju. U manje od godinu dana Srbija dva puta igra na afričkom kontinentu. Prošlog leta igrali smo u Južnoj Africi protiv domaćina i sada evo protiv Alžira. Međutim, namera stručnog štaba nije bila da igra protiv tima koji igra slično reprezentaciji Gane. Postoji velika razlika u stilu igre koji gaje Gana i reprezentacija Alžira. Alžir je nekako, kako to kažu u stručnom štabu Srbije, francuska škola. Pogotovo jer su mnogi igrači zapravo prve korake i načinili u francuskim klubovima ili akademijama koje vode francuski treneri ili igrači, bivši igrači. Dobar potez Jovanovića, Kolarov, opet smo probili po levoj strani. Mnogo smo opasniji po levom boku. Glavni sudija pokazuje da je lopta ponovo izašla van terena i da će pripasti reprezentacija Alžira. Alžir na 31. mestu FIFA-ine rang liste, Srbija na poziciji 19. Nekako su daleko mirniji i tiši vatreni navijači reprezentacije Alžira u poređenju sa startom utakmice. Dobar potez Milijaša i Kolarova. Milijaš igra sve sigurnije kako meč odmiče.
kao i čita tim u ostalom. Jovanović, lopta je ipak za Alžir. Jebda. Zijani promenio je stranu, sada je na desnom boku. Lopta se odbija od Kolarova. Zijani. Ovo bi trebalo da je Jebda. Milijaš napred. Lopta vrlo blizu Marku Panteliću. Udarac ka Vladimiru Stojkoviću. Lopta je išla u okvir gola. Nezgodno je skočila pred golom. To je Antar Jaja. Jaja je postigao taj pogodak u Sudanu na utakmici protiv Egipta, kojim je Alžir otišao dalje. Zijani. Subotić, dobar potez. Milijaš. Stanković. Ivanović. Krasić, vrlo lepo. Otvara se Pantelić, Krasić jedan, pa drugi dribling. Pantelić pored sebe ima Belhađa, stiže u pomoć Krasić koji mu je i predao loptu. Evo ga nazad u akciji. Uspeva nekako da iznudi korner za reprezentaciju Srbije. Ovo bi trebalo da bude velika prednost za srpsku reprezentaciju. Prekidi na ovoj utakmici. Alžir se ne brani tako dobro prilikom prekida. Malo manje obraćaju pažnju na kornere i slobodne udarce. U ovom trenutku trebalo bi da centralni bekovi srpske reprezentacije odu napred. Lopta će ići ulaznom putanjem. Vidite da Alžir ne čuva drugu stativu. Jovanović je raskrvavljen. U jednom od prethodnih duela. Vrlo je nezadovoljan načinom na koji se sudi do sada. Srbija trenutno s desetoricom igrača u polju. Ispred Marka Pantelića, jedan reprezentativac Alžira izbacuje loptu. Kolaro će je vratiti nazad u polje. Pokušao je Žigić. Slabo se snašao Matmur. Čuju se kritike srpskih igrača upućene glavnom sudiji utakmice. Gaui. Nije uspeo Matmur. Žigić. Mislim da je Jovanović u ovom trenutku ušao u teren. Ponovo smo kompletni. Matmur. Faul Žigića. Žigić je u prethodnom delu sezone igrao na 23 utakmice. Međutim, ni jednom nije bio starter u šampionatu Španije. Na 6 mečeva ušao u igru sa klupe, ali na ta 23 meča on je uspeo da postigne značajan broj pogodaka. Govorimo o utakmicama, u svim takmičenjima bio strelac na 10 utakmica. Belhađ. Žigić. Jovanović. Subotić napred ka Marku Panteliću. Odlično se zagradio. Nastavljamo napad. Ivanović, Pantelić ima u sredini jednog od saigrača. Bio je to Krasić. Lopta se odbila, mislim, od Jaje. A sada je kod Nevena Subotića. Faul rana Jovanoviću. Zahvalnost Jovanoviću za ovu loptu koja mu je poslata. Ovde je Rao koristio ruke u skoku. Jedan od iskusnijih igrača, Slimane Rao. Bliži se 50. nastupu za reprezentaciju Alžira. Alžir je osvojio Afrički kup nacija 90. godine kada su bili
domaćini ovog takmičenja, baš na ovom stadionu, koji je u to vreme imao daleko veći kapacitet. U jednom trenutku je primao i više od 100.000 gledalaca. Krasić. Faul, mislim, Žigića. Prekršaj na Gauju. Završnica prvog poluvremena. Srbija vodi od 16. minuta golom Marka Pantelića. Obe ekipe su potom imale po jednu gol priliku, ali nisu je iskoristili Matmur, to jest Pantelić. Rao. Matmur. Rao preuzima loptu. Nije bilo ovde faula Milijaša. Kolarov. Lopta ka Subotiću. Ivanović. Zijani. Prolazi pored Ivanovića, ali Ivanović ga sustiže. Ovaj kontakt kažnjen prekršajem. Za Ivanovića saigrači pričaju da je jedan od najbržih u ekipi. I po brzini se izdvajaju Jovanović, Krasić i Ivanović. Novi prekid. Žigić. Jovanović. Nema faula Kolarova. Matmur. Lepa ideja. I dalje ima loptu. Prekršaj Kolarova. Ponovo Žigić pomaže saigračima u odbrani. I opet Belhađ izvodi prekid. Hvata loptu Vladimir Stojković. Na ovoj utakmici rezervni golman je Željko Brkić. Ovo je treći put da je sa reprezentacijom. U prethodna dva navrata imao je problema prvo sa povredom leđa, potom i prehladom. To je golman koji je branio za mladu reprezentaciju Srbije na prethodnom šampionatu Evrope u Švedskoj. Minut zaustavnog vremena u prvom poluvremenu. Rao šalje loptu napred. Gezal. Matmur. Dobar potez Lesen. Mislim da je lopta izašla van terena. Jedan nije uspeo da je stigne. I pripašće reprezentaciji Srbije. Stojković će vratiti loptu u igru na ovoj utakmici. Centralni bekovski par Neven Subotić, Aleksandar Luković, kao i na meču protiv Farskih ostrva. Kraj prvog poluvremena. Reprezentacija Srbije je u vođstvu od 16. minuta. Prvih 15 minuta proteklo je u znaku agresivnije igre domaćina Alžira na stadionu 5. juli. Međutim, umiren je protivnik tim golom koji je Pantelić postigao na asistenciju Jovanovića u nastavku meča. Nekoliko udaraca reprezentativaca Alžira i gol šansa koju je imao Matmur. Sjajna odbrana Stojkovića, potom dva minuta kasnije, prilika u kojoj je bio Pantelić, strelac gola, ali na odmor Srbija odlazi prednošću koja je stečena, dakle, u tom 16. minutu. Prijateljski meč kao deo priprema za svetsko prvenstvo u Južnoj Africi, u šampionatu u kojem će učestvovati oba nacionalna tima u Alžiru. Alžir 0, Srbija 1.
u kvalifikacijama za šampionat Azije, Australija je dobila taj meč rezultatom 1-0 kao domaćin, dok je završena utakmica koju su igrali Bosna i Hercegovina i Gana. Domaćin je u Sarajevu dobio taj meč rezultatom 2-1. Suli Muntari bio je strelac za Ganu koja je vodila od 22. do 40. minuta. Dakle, utakmicu su za Alžir počeli Gaui na golu, zatim u zadnjoj liniji Raho, Jaja, Hališ i Belhađ. U veznom redu Mansuri, Zijani, Jebda, Lasen, Matmur i u napadu Gezal. Mehdi Lasen, fudbaler Racing Santandera, sa kojim je na startu utakmice pričao Nikola Žigić, je debitant na ovom susretu. Za Srbiju Stojković, Luković, Ivanović, Subotić, Kolarov, Stanković, Krasić, Milijaš, Jovanović, Žigić i Pantelić. Na ovoj utakmici moguće je napraviti 6 izmena, tako da svi oni koji su otputovali u Alžir neće konkurisati za meč i mogu da vam kažem u ovom trenutku, dakle, da večeras nećemo vidjeti Zorana Tošića, Zdravka Kuzmanovića, Danka Lazovića, Dejana Lekića i naravno Nemanju Vidića koji nije ni stigao u Alžir. Još jedna zanimljiva stvar u vezi sa reprezentacijom Alžira je ta priča iz 1982. sa svetskog šampionata. Na tom prvenstvu Alžir je pobedio na startu reprezentaciju Zapadne Nemačke rezultatom 2-1, izgubio od Austrije i potukao Čile. Do tog šampionata utakmice poslednje kola mogle su da se igraju različitim danima utakmice poslednje kola, ali iz iste grupe. S obzirom da je Alžir dobio meč protiv Čilea dan ranije, Zapadni Nemci i Austrija su znali da bi pobeda Nemačke od jednog ili dva gola razlike oba tima vodila u nastavak takmičenja. Hrubeš je dao pogodak kojim su Nemci pobedili rezultatom 1-0. Do kraja utakmice ni jedan ni drugi tim praktično nisu napadali, a jedan nemački navijač je zapalio zastavu svoje zemlje dok je čitav stadion skandirao fuera, fuera, odnosno napolje, napolje. Od tog šampionata FIFA je odlučila da se utakmice poslednjeg kola iz istih grupa igraju u isto vreme, upravo zbog tog susreta Zapadna Nemačka, Austrija, čija žrtva je bio Alžir. Naravno, možemo se prisetiti još nekih utakmica koje su bile sumnjive u tom smislu, ali eto, FIFA je bar na taj način pokušala da smanji tu mogućnost. Ono što u ovom trenutku može da se vidi, to je da su izgleda 3 nova igrača u srpskoj reprezentaciji, ali saznaćemo vrlo brzo o kome se radi. Biće malo teže sa reprezentativcima Alžira. Srbija, dakle, vodi od 16. minuta rezultatom 1-0, strelac Marko Pantelić, njegov 5. pogodak za nacionalni tim na 29. utakmici. Pantelić je trenutno 14. strelac lige u Holandiji kao član Ajaksa. Ove sezone imao i 2 asistencije. Početni udarac u ovom delu meča izvešće reprezentativci Alžira, koji su imali nekoliko opasnih napada u prvih 15 minuta, ali najbolju priliku u 28. kada je pred golmana Stojkovića izbio Matmur. U ovom delu meča reprezentacija Srbije napada sa leve na desnu stranu. Igramo u crvenim dresovima, sa obzirom na to da su domaći dresovi reprezentacije Alžira beli. Izvinjam se, evo, odmah na ovoj grešci koju sam napravio. Dakle, taj sastav koji sam dobio nije imao Dejana Lekića, ali očigledno da je Lekić sada u timu.
i izvinjam se zbog toga. Dakle, Lekić u ovom trenutku najistoreniji napadač. Opet ćemo imati dva igrača tamo u samom špicu. To su Žigić i Lekić. I mislim da na terenu vidim i Zdravka Kuzmanovića, tako da povlačim ono što sam rekao i još jednom vam se izvinjam zbog toga. Napad Alžira. Sprečio ga je Neven Subotić. Ponovo lopta za domaći tim, za domaću reprezentaciju. Ivica Dragutinović je preuzeo kapitensku traku. Luković je otišao na poziciju levog beka. To bi trebalo da znači da je Kolarov završio meč. Jovanović se uhvatio za koleno. Lopta je kod Raa. Izbacuje Subotić. Pokušao je Lekić. Jovanović. Žigić. Odbijaju se protivnici od njega. Namera da se proigra Dejan Lekić. Lekić nastavlja napad srpske reprezentacije do momenta dok loptu nije izbacio jedan alžirski reprezentativac. Lekić na ovoj utakmici drugi put u nacionalnom timu. Debitovao je nedavno protiv Severne Irske 14. novembra u pobedi od 1-0. Luković će ubaciti loptu u igru. Naravno na Žigića. Ispred njega Mansuri. Dragutinović. Subotić. Jebda. Lasen. Vrlo lepa lopta. Ipak nije uspeo da je stigne napadač Alžira. Nastup Lasena dosta dugo bio je sporan za reprezentaciju Alžira. On je rođen u Francuskoj, ali je dosta dugo razmišljao da li da obuče dres reprezentacije Alžira. Čak je bilo nagoveštaja da bi neki igrači mogli da se protive tome i pre nego što je pristao, fudbaler koji sada ima loptu, pre nego što je pristao da se odazove pozivu Rabaha Sadanea, on je razgovarao sa selektorom i pitao ga da li bi njegova odluka da pristupi reprezentaciji mogla da podeli ekipu. Jedan od najpoznatijih igrača, Mađit Bugjera, koji igra za Glasgow Rangers, rekao je da je samo neophodno da se on bori za poziciju u timu i da ne bi želeo da mu je garantovano mesto u ekipi. Lasen je čak trebalo da igra na Afričkom kupu nacija, ali je pod objašnjenjem, da ne kažem izgovorom, da želi da bude u suprugu tokom njene trudnoće, odustao od puta u Angolu. Rabah Sadane, koga vidite, sada ga je pozvao i ovo je debi Lasena na utakmici za reprezentaciju Alžira. Krasić. Kuzmanović mu je poslao loptu. Nije uspeo Krasić. Dakle, u srpskoj reprezentaciji na poluvremenu su u slačionici ostali Stanković, Pantelić i Kolarov. Glavni sudija meča je Diata Badara iz Senegala. Rao. Kuzmanović. Uspeo je Milijaš da odloži loptu. Luković. Vrlo lepo nazad Milijašu. Rao izbacio loptu van terena. Prvi put sa stručnim štabom reprezentacije Srbije je i Čileanac Julio Moreno. Čovek koji je na predlog Bore Milutinovića, sa kojim je sarađivao u nekoliko nacionalnih timova, pojačao stručni štab. Evo šanse koju ima Lekić.
nešto brži bio je Belhadž. Mislim da je faul načinio Neven Subotić. Dakle, Julio Moreno će biti zadužen za informatiku i statističku analizu, s tim da je taj posao delimično u prethodnom periodu sjajno obavljao Aleksandar Rogić. Tako da će tu u stručnom štabu biti, pored Rogića, Kunovca i Zalada, i Čileanac Moreno. Naravno da je komunikacija sa njim lagana za selektora, jer Antić sjajno govori španski. Kunovac takođe. Moreno je doputovao u Beograd neposredno pred objavljivanje spiska igrača za ovaj meč i prisustvovao je svim treninzima reprezentacije na delu priprema pred ovaj meč. Lep potez alžirske publike koja aplauzom nagrađuje Milana Jovanovića. On napušta teren, umesto njega u igri je Zoran Tošić. U ovom delu godine igrač Kelna. Gaui. Ponovo lopta kod Gauija. Rekao sam vam da je Šauš golman koji je branio na Afričku kupu nacije i u tom meču sa Egiptom u toj majstorici za odlazak na svetsko prvenstvo bio fantastičan. Objasnio sam vam i razloge njegovog izostanka. Međutim, na poznatoj društvenoj mreži Facebooku postoji grupa za povratak Šauša u reprezentaciju Alžira. Broji nešto više od 2000 članova. Lasen, Mansuri. Ziani. Dragutinović je startovao i uzeo loptu Matmuru. Krećemo u novi napad preko Žigića. Odlična lopta. Tošić vrlo lepo je primirio. Odmah start Ra. Vrlo grub start. Neki novinari u Alžiru i novinari koji bolje poznaju afrički futbol tvrde da će Alžir znatno rasterećenije igrati sve utakmice u narednom periodu posle tog ispunjenja velikog cilja i pobede nad Egiptom u kvalifikacijama. Evo šanse. Probao je Lekić, evo prilike, gol! Gol 2-0, Zdravko Kuzmanović postiže pogodak. 2-0, 55. minut, Srbija povećava prednost. Kuzmanovićev četvrti pogodak na 25. utakmici za reprezentaciju Srbije. Tošić je izveo ovaj prekid. Alžirski fudbaleri nisu izbacili loptu onako kako su želeli. Ona se odbila od leđa jednog od igrača domaćeg tima i dok su se ostali snašli, Kuzmanović je volej udarcem šutirao, lopta je pogodila jednog fudbalera i prevarila Gauija. Neizvesno je da li bi on uopšte stigao do nje. Napad Alžira preko Belhadža, evo prilike za domaći tim. Brani Stojković sjajno. Udarac Gezala. Ponovo šut u okvir gola. Sjajno reagovao Stojković. Nije znao Hališ gde se nalazi lopta.
Zijani. Na drugoj stativi Luković. Mislim da je ovde fauliran. Prekršaj Hališa. Alžir nije postigao gol na 3 od prethodne 4 utakmice. Izgubili su od Nigerije u borbi za treće mesto na Afričkom kupu nacija, rezultatom 0-1. Poraženi su od Egipta ubedljivo u polufinalu. Dali su 3 pogotka reprezentaciji Obale Slonovače i taj poslednji meč u grupi takođe bez datog gola, poslednji meč u grupi na Afričkom kupu nacija. Ivanović je zaustavio faulom Zijanija. Prišao je da pomogne Kuzmanović. Pored lopte Belhadži Zijani. Ovo je opasna odbrana Stojkovića, ponovo refleksna. Ne dešava nam se često da imamo problema posle prekida. Alžir je imao 3 velike gol šanse i sabirajući sve prilike zaslužili su taj pogodak. Zijan je izveo prekid. Ovo je bio udarac Matmura. Selektor Sadane igra sa istom postavom kao i u prvom delu meča. Bar po onome što je moglo da se vidi do sada. Dragutinović. Subotić. Lopta ka Kuzmanoviću. Vrlo spretno predao Milijašu. Tošić. Neravan teren. Otežao je posao Zoranu Tošiću da prihvati ovu loptu. U drugom delu meča lopta retko stiže do Miloša Krasića. Subotić. Dragutinović ka Vladimiru Stojkoviću. Internet adresa Svetske fudbalske federacije je pre nekoliko sedmica okončala istraživanje u kojem su učestvovali ljubitelji fudbala iz čitavog sveta, a čije pitanje je bilo koji nacionalni tim će napraviti od outsidera najveće iznenađenje. I kada su se sabrali svi rezultati, Alžir je dobio najviše glasova. A na drugom mestu, oprostite, Čile je dobio najviše glasova, na drugom mestu je bio Alžir, a na trećem reprezentacija Srbije. Međutim, kada su se uzeli u obzir samo glasovi ljubitelja fudbala sa nemačkog govornog područja, Srbija je predstavljena kao ekipa koja bi mogla da napravi najveće iznenađenje na turniru. Gotovo polovina čitalaca internet adrese Svetske fudbalske federacije, FIFA-ine internet adrese, veruje da će Srbija od takozvanih outsidera otići najdalje. Kuzmanović, Žigić, Tošić. Lopta ka Milijašu. Raoju je izbacio napred. Odličan potez. Luković je zaustavio napad rivala. Dragutinović, Žigić. Kuzmanović. Ivanović.
bučna publika na stadionu 5. jul 1962. Mnogobrojne petarde i dimne bombe na tribinama. Evo šanse, Tošić ima priliku, velika šansa za srpsku reprezentaciju. Zoran Tošić je imao sjajnu šansu da postigne pogodak. Pobegao je Rau. Šteta za ovaj napad koji je propao. Milijaš će ustupiti mesto Radoslavu Petroviću, fudbaler Partizana na ovoj utakmici. Peti put u nacionalnom timu. Debitovao je baš na afričkom tlu za srpsku reprezentaciju u meču protiv Južne Afrike avgusta 2009. Nešto manje od pola sata do zaustavnog vremena, promena u postavi reprezentacije Alžira. Teren je napustio Abdelkader Gezal, a u igru je ušao Djebur. Rafik Djebur se vratio u reprezentaciju, on je propustio Afrički kup nacija. Inače, ovaj fudbaler igra za AEK. Ima 24 godine. Vrlo dobar igrač i ljubitelji fudbala u Alžiru mislili su da je njemu mesto na Afričkom kupu nacija, ali tada nije dobio priliku. Ovaj poziv za utakmicu sa Srbijom dobar je znak za njega da bi mogao da učestvuje na svetskom prvenstvu. Krasić. Lopta ka Zoranu Tošiću. Kuzmanović, ponovo Tošić. Vrlo lepo ka Kuzmanoviću, nema ofsajda. Opet Lekić nezadovoljan jer ne dobija loptu od saigrača. Alžir inače igra u grupi sa Engleskom, Slovenijom i Sjedinjenim Američkim Državama. I to je grupa sa kojom bi mi trebali da se ukrstimo u drugom krugu. Lopta za srpsku reprezentaciju, zagradio se Ivanović. Krasić. Lasen. Prepustio je loptu kapitenu Mansuriju. Žigić. Petrović. Dobra lopta. Kuzmanović. Evo šanse. 0-3. Strelac Zoran Tošić. Ponovo pogodak na afričkom tlu. Ovde je zakasnio Belhađ. Prilično naivno da napravi ofsajd zamku. Iskusan fudbaler omogućio nam je da odigramo ovu akciju do kraja. Zoran Tošić postiže četvrti pogodak za reprezentaciju na 19. utakmici. 0-3, asistent Zdravko Kuzmanović. Petrović je predao loptu Kuzmanoviću. Ispao iz igre Jaja. Reprezentacija Srbije vodi 3-0. Jabde, lopta potom ka Djeburu. Neki navijači Alžira izgleda nemaju strpljenja da odgledaju utakmicu do kraja, nezadovoljni rezultatom. 33 miliona stanovnika ima Alžir. U prošlom veku imali su zaista mnogo problema. Nekoliko godina u kojima je bilo vrlo teško za ljude u Alžiru. Mnogo ljudi je nastradalo u sukobima, ali Alžir
sada daleko stabilniji, daleko bolja situacija, iako su i novinari srpski i reprezentativci igrali, odnosno došli u zemlju gde su imali obezbeđenje veće nego na nekim drugim gostujućim terenima. Dvostruka promena. Boško Janković je ušao u igru, Antonio Rukavina je takođe u nacionalnom timu sada u terenu. Traže srpski igrači da reprezentativci Alžira izbace loptu zbog povrede Nikole Žigića. Branislav Ivanović je napustio teren. I Miloš Krasić takođe. Dakle, u ovom trenutku na terenu za reprezentaciju Srbije Stojković, Luković, Subotić, Milijaš, Žigić, Dragutinović, Rukavina, Janković, Petrović, Kuzmanović i Lekić. Janković. Kuzmanović nije stigao do lopte, jeste Petrović, jedan reprezentativac Alžira je sada na zemlji. Izvinjava se za ovaj start, čak tvrdi da nije ni bio prekršaj Ivica Dragutinović. Belhađ. Lopta je bila namenjena Rafiku Đeburu. Kuzmanović. Tošić. Napred ide Žigić. U sredini je Boško Janković. Vrlo lepa ideja, ali Janković nije uspeo da proigra Zorana Tošića. Ovo je prva utakmica u reprezentaciji Boška Jankovića, još od meča sa Austrijom u Beogradu i pobede od 1-0. Posle 9 meseci Boško Janković u reprezentaciji. Dragutinović, Žigić. Sada navijači Alžira skandiraju srpskoj reprezentaciji. Jedna polovina stadiona podržava reprezentaciju Srbije, druga zviždi. Ivica Dragutinović. Naredna utakmica u nacionalnom timu biće mu 50. Subotić, Lekić, Rukavina, zaustavio ga je Jebda. Nova promena u reprezentaciji Alžira. Na teren ulazi Abdun. Džemal Abdun, član Nanta. Ovaj 24-godišnji fudbaler proslavio je rođendan pre dve sedmice, peti nastup za reprezentaciju. Igra na poziciji veznog igrača. Jebda. Lekić uzima loptu. Tim brojnim izmenama koje je napravio selektor Alžira, forma i postavka alžirske reprezentacije je nekako izgubila na čvrstini. Linije im nisu tako jasne i
igrači ne zauzimaju čvrsto tako pozicije kao u prethodnom delu meča. Tošić. Mislim da je Luković otišao daleko napred. Ovo je bio lep potez koji je napravio Abdun, akciju nije uspeo da nastavi Rafik Djebur. Vidite Djebura, on je dao gol u prošloj utakmici grčkog prvenstva, kojim je njegov AEK savladao Ergotelis. Bio je to jedini pogodak na utakmici. Belhađ. Abdun na trenutak. Lopta za reprezentaciju Srbije. Rukavina će je vratiti u igru. Petrović. Rao. Dragutinović. Mansuri. Lasen. Abdun. Lasen. Jaja. U nedozvoljenoj poziciji Rafik Djebur. Tri igrača alžirske reprezentacije učestvovala su na dva svetska prvenstva i odigrala po šest utakmica. To su Fawzi Mansouri, Mahmoud Guendouz i Rabah Madjer. Euforija je u velikoj meri zahvatila Alžir posle te pobede nad Egiptom i verovali li ne, za ovu utakmicu karte su prodate za nešto manje od 6 sati. Jebda. Mansouri. Prekršaj na Yazidu Mansouriju. Mansouri nikad nije dao gol za reprezentaciju. Ovo mu je 65. utakmica. Luković. 2-3, sasvim lepa driblinga. Janković. Kuzmanović, Janković. Tošić. Subotić. Lopta nije stigla do Lekića. Lasen. Abdun. Očigledno da su se treneri dogovorili da ima više promena. Iako je prvobitni dogovor bio da bude po šest izmena. Na terenu ćemo videti i najboljeg asistenta holandske lige. Ne, izvinjam se. Miloš Ninković u igri. Verovao sam da će Danko Lazović ući na teren. Miloš Ninković. Njegov sedmi meč za reprezentaciju. Tošić. Ninković. Boško Janković.
Abdun je načinio faul. Rekao sam da su reprezentacije Alžira i Jugoslavije odigrale dva meča, iako se samo jedan vodi kao zvanični, i to onaj iz 76. kada je Jugoslavija pobedila rezultatom 2-1. Potom su odigrali i meč 80. na olimpijskim igrama, kada je Jugoslavija dobila u četvrtfinalu 3-0. Rezultat koji je aktuelan u ovom trenutku. Tošić je izveo prekid. Dragutinović, Rukavina. Ovo mu je treća utakmica za redom u nacionalnom timu. Igrao je na obe prethodne dve prijateljske. Tošić. Do lopte nije stigao Ninković. Abdun vraća loptu u zadnju liniju. Tamo je Jaja. Kuzmanović. Nije dovršena ova akcija kako je želeo Zdravko Kuzmanović, pa Alžir kreće u napad. Luković. Dobar potez Džebura. Lopta ipak za reprezentaciju Srbije. Alžir naredni meč igra sa Meksikom. Oni su zakazali još nekoliko prijateljskih utakmica. Srbija bi trebalo sledeće dve utakmice, govorimo o A reprezentaciji, da igra protiv Novog Zelanda i Poljske, i još nije zakazan taj protivnik. U maju pred odlazak na svetsko prvenstvo. Pretpostavlja se da bi to mogla da bude reprezentacija Rusije. Dobar napad, dobra odbrana. Kad god je Stojković imao problema pred golom, rešavao ih je uspešno. I zapravo sve te prilike u kojima je bio Alžir i sve te njihove gol šanse koje su imali rivali, sprečio je Vladimir Stojković. Evo Radovana Jelašića, guvernera Narodne banke Srbije. Ono što je interesantno je da i Srbija i Alžir imaju istu monetu, dinar. Još dve promene u reprezentaciji Alžira. Teren će napustiti debitant Lassen. Aplauz sa tribina Lassenu, koji je ipak pristao da nastupa za reprezentaciju Alžira. Umesto njega u Samir Zaouji. Još jedan fudbaler koji igra za domaći tim, Šlef. U nacionalnom timu Srbije, promena na golu, debituje Željko Brkić. Brkić ima 23 godine,
I ovaj golman Vojvodine prvi put brani za reprezentaciju Srbije za seniorski nacionalni tim. Antić će voditi na svetsko prvenstvo tri golmana. Isailović je bio u prethodnim mesecima kandidat za tog drugog golmana, nije pozvan za ovu akciju. Ali na narednim utakmicama Antić će sigurno probati još nekoga i pored Stojkovića vodiće dakle još dvojicu golmana u ovom trenutku. Verujem da je Isailović uz Brkića najbliži tim pozicijama 2 i 3. Mnogi govore o Saši Stamenkoviću, sjajnom golmanu Crvene zvezde. Dakle, to je otprilike ta grupa igrača. Ima nekoliko golmana koji jako dobro brane u manjim klubovima i u Srbiji i u inostranstvu. Ali u ovom trenutku je zaista teško reći, pored te trojke, na koga još računa i o kome razmišlja Rade Zalat, to jest Radomir Antić. Petrović, Janković, vrlo lep potez. Janković na drugu stranu, tamo je Zoran Tošić. Čeka bolju priliku za udarac, lopta mu je prešla preko noge i zbog toga nije išla u okvir gola. Tošić, strelac trećeg gola reprezentacije Srbije. Kuzmanović je uzao loptu, Luković. Ponovo Kuzmanović. Traži loptu na desnoj strani rukavina. Ali srpski igrači mirno žele da krenu u napad. Ovde je jedna greška. Zbog čega lopta sada pripada reprezentativcima Alžira. Rukavina. Kuzmanović. Janković. Vrlo lepa lopta. Ipak u nedozvoljenoj poziciji Dejan Lekić. Prvi deo meča. Srbija je dobila rezultatom 1-0. Evo i Gojka Kačara. Ulazi u igru, mislim, umesto Zdravka Kuzmanovića. Kačar večeras 15. put u nacionalnom timu, debitovao protiv Kazahstana novembra 2007. Ipak Kuzmanović u igri. Veće iznenađenje bi bilo da sam pogodio o kom igraču reč. Rukavina, Kuzmanović. Nema prekršaja. Loptu odnosi za Uji.
Petrović je izbacio loptu van terena. Ninković. Faul Ra. Ova utakmica, baš što se vremenskih prilika tiče, neće biti slična i uslovi u kojima se igra ova utakmica neće biti slični onima kada se bude igralo na svetskom prvenstvu, zato što će temperatura biti znatno niža, pogotovo u večernjim terminima. Trenutno je u Alžiru 14 stepeni, vlažnost 72%. Tokom tih utakmica koje Srbija bude igrala u večernjim terminima, temperatura bi mogla da padne čak negde između 0 i 5 stepeni. Mansuri. Lekić uzima loptu. S leđa mu prilazi Belhađ, Janković. Petrović. Kuzmanović. Ninković je vratio loptu Kuzmanoviću. Petrović, Rukavina. Lopta izašla van terena, samo nekoliko minuta do kraja meča. Petrović, Abdun, nije uspeo, Djebur, Petrović, Kačar je zamenio Subotića i otišao tamo u zadnju liniju čak. On je igrao nekoliko puta u karijeri i u mlađim reprezentativnim selekcijama i za Vojvodinu na tom mestu. Mislim da je čak u Hertu otišao upravo sa te pozicije. Evo Gojka Kačara. Da, Danko Lazović dobacuje Bošku Jankoviću i moli ga da pusti loptu da bi mogao da uđe u igru. Kuzmanović. I dalje Danko Lazović moli saigrača da izbace loptu u aut. Udarac Dejana Lekića. Lopta kod Gauja. Mislim da sudija pokazuje da će se igrati 4 minuta zaustavnog vremena. Izbacuje Rukavina. Konačno trenutak da Danko Lazović uđe u igru. Umesto Aleksandra Lukovića. Lazović 34. put igra za reprezentaciju. Blizu je prelaska u Zenit Sankt Peterburg. Deset pogodaka dao je za reprezentaciju Srbije. Brkić će vratiti loptu u igru. Znatno se ispraznio stadion. Pogledajte, dakle, pred start utakmice bio je krcat. Više od 60.000 ljudi. Ovaj stadion ima kapacitet od 66.000 mesta, od kako je 2003. renoviran. Evo Danka Lazovića, člana PSV Eindhovena. Pet asistencije u ovom šampionatu, šampionatu Holandije, najviše. Kačar. Janković i Belhađ.
Kuzmanović, lopta kod Danka Lazovića. Na drugu stativu, tamo je bio Dejan Lekić, ispred njega Gaui. Rukavina. Napada ga Djebur, lopta za reprezentaciju Srbije. Petrović. Kačar. Jebda. Prilazimo Ninković. Toliko je bio loš potez Jebde da je izazvao simpatije navijača na stadionu. Česti zvižduci sada u ovom delu utakmice. Razočarani navijači reprezentacije Alžira zbog ovog poraza. Faul. Faul Ivice Dragutinovića. Kačar. Kraj meča. Kraj meča u kojem je srpska reprezentacija nastavila niz dobrih utakmica. Pobeda, još jedna pobeda na afričkom tlu, ovog puta savladan Alžir rezultatom 3-0. Strelci za reprezentaciju Srbije Marko Pantelić 16. minut, Kuzmanović 55. i Zoran Tošić 65. Ne bi trebalo zaboraviti da je Alžir imao nekoliko jako dobrih prilika, vrlo dobrih gol šansi, ali nisu uspeli da postignu pogodak. Svaki put je refleksno i sjajno reagovao Vladimir Stojković. Dakle, srpska reprezentacija, treća pobeda za redom, treća prijateljska utakmica u kojoj trijumfuju, ponovo bez primljenog gola. Naravno, predstoje sada mečevi u kojima će Srbija igrati protiv Novog Zelanda i Poljske i predstoji još jedna prijateljska utakmica. Još jednom izvinjenje za greške u imenima i proceni i naravno reprezentacija se vraća večeras posle utakmice čarterom. Najveći broj fudbalera odmah ide u svoje klubove bez povreda, što je vrlo bitno. Debitant Željko Brkić, povratnik Boško Janković, Marko Pantelić je dao gol, kao i Zdravko Kuzmanović i Zoran Tošić. Čestitke Danku Lazoviću za potpis ugovora sa Zenitom iz Sankt Peterburga.